Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Poštovanje svim gledateljima jutarnjeg programa. Nakon nestabilnije sredine ove sedmice, usled uticaja jedne ciklone iz Sredozemlja koja je nastavila svoj dalji put prema Turskoj, vrijeme na našim predjelima se stabilizuje. Tako bi se za ovaj vikend u prizemnom sloju atmosfere naši predjeli našli u polju anticiklone i povišenog zračnog pritiska. Međutim, ne očekuje se baš potpuno stabilno jer preko istočne Europe se premješta prema Balkanu ova fronta koja bi sa sobom povukla i donijela oblačniju i vlažniju zračnu masu. A tokom subote, dakle današnjeg dana, u našoj zemlji očekujemo većinom suho i djelomično sunčano vrijeme, a tokom dana bit će umjerene do povećane na oblake, a tek rijetko u Bosni može pasti vrlo malo kiše. U Skotlini i riječne tokove ujutro može biti magle ili pojave niske na oblake. U noći na nedjelju se očekuje povećanje na oblake sa sjevera, a minimalna temperatura zraka u Bosni glavninom između 3 pa do oko 12, ovo 3 se odnosi na predjele istočne Bosne, tačnije dakle oko Romanije. U Hercegovini ujutro može biti veće do oko 15 stepeni Celzusa, a dnevni maksimalno u sjevernim predjelima Bosne do oko 24 stepena Celzusa, na jugu moguće i do oko 27 temperaturnog podijoka. Vjetar se tokom dana očekuje da bude slab do umjerenih jačina sjevernih smjerova, u Hercegovini se očekuje da bude i slaba do umjerena bura. I za kraj, ostaje nam meteorološka najava za naredne dane. Za drugi dan vikenda očekujemo nešto nestabilnije vrijeme, te se uz više vlažne i zračne mase tokom dana i poslije podneva očekuju i mjesečni pljuskovi, lokalno može pri tome i zagrmiti. U ponedjeljak prvog dana naredne sedmice nakon jutra koji se očekuje da donese sunčane intervale, te ponegdje i maglu ili nisku na oblaku u Skotlane riječne tokove, tokom dana očekujemo porast na oblake sa zapada naše zemlje, što uglavnom u ovim zapadnim predjelima Bosne može donijeti mjestimične pljuskove. Tokom utorka se također očekuje dosta oblačnosti, što može donijeti svakako mjestimičnu kišu ili pljuskove, dakle dosta oblačnosti. Sve u svemu, nestabilnije vrijeme se očekuje da obilježi ovaj početak naredne sedmice. Što se tiče jutara, očekuju se da budu svježe i prohladna, danju toplije i ugodnije uz temperature zraka koje se očekuju da budu u okvirima normalnih prosječnih vrijednosti, dakle ili nešto iznad višegodišnjeg prosjeka. Ovim izgledima za naredne dane svakako, ako Bog da, i u sutrašnjem meteorološkom prilogu, a do tada vam želim ugodan dan.